Tog 4. decembra 1943. godine fašističke snage potpomognute kolaboracionistima napale su Prijepolje. Prijepoljska bitka se smatra jednom od najtežih bitaka Narodno-oslobodilačkog rata, kada je u jednom danu poginulo 458 boraca 1. šumadijske brigade, 2. i 3. proleterske, 2. dalmatinske, 4. i 10. krajiške brigade, Mileševskog, Prijepoljskog i Pljevaljskog odreda. Za 60 boraca šumadijske brigade još nisu utvrđeni podaci. Senima poginulih boraca i ovog 4. decembra došli su da se poklone njihovi potomci, predstavnici boračkih organizacija i gradova iz Srbije i Crne Gore, građani i građanke Prijepolja. Zbog sećanja na one koji su dali svoje živote za slobodu, na skupu kod spomen kompleksa 4. decembar poručeno je da nikakvo prekrajanje istorije nije dozvoljeno. Ja moram sada da kažem, upravo zbog onih koji hoće da prevrnu istoriju, da od žrtvi, naroda i od onih heroja naprave ubice, da im kažemo neće proći. Kao što je mlada Radmila Rada Mirić klicala sa prozora odavde, od ove, sa ove poluraznušene bolnice, pucaj Švabo, još nas ima živih. E tako ima i nas živih, dostojnih sledbenika proleterske ideje, da kažemo, ne možete u ovome parku da pišete da je to park Vuka Kalajtovića, kao što piše na Google. Ne možete za ovaj most, koji je bio simbol borbe i otpora, da date ime jednoga turskog osvajača, sultana, koji je bio okupator na ovome području. Ne možete da mijenjate ime profesora Branka Radičevića gimnazije, najčasnijeg, najsvetlijeg profesora Prijepoljske gimnazije, i ne samo gimnazije u Prijepolju, nego gimnazije u Bijelom Polju, koji je poginuo kao borac 3. proleterske brigade, odnosno komesar bataljona, 5. bataljona na Sutjesci 13. juna. Zbog herojske borbe Prijepolje sa Limom ušlo je u istoriju zajedno sa Neretvom, Sutjeskom, Jablanicom i Tjentištem. Pošto je to bila borba za slobodu svih koji su živjeli u tadašnjoj zemlji, predsjednik opštine Prijepolje Vladimir Babić je poručio. Najmanje što mi možemo da uradimo ovdje na ovom mjestu je da damo sve od sebe, da naše okruženje u sve ove države iz okruženja novonastale, da živimo bratski i složno, da jedni drugi poštujemo, branimo, čuvamo, da zajednički gradimo i idemo ka boljoj budućnosti. Ispred vlade Srbije o obeležavanju Prijepoljske bitke prisustvovao je državni sekretar u Ministarstvu za rad, boračka i socijalna pitanja Zoran Antić. On je podsjetio na značaj Prijepoljske bitke, osvrnuo se i na istorijske činjenice i dodao da se zrelost jednog društva ogleda i u spremnosti da se sačuva sećanje na istorijske događaje i ličnosti. Drugarice i drugovi, dragi prijatelji, Srbija svoju prošlost čuva zbog budućnosti. Dan obeležavanja Prijepoljske bitke mi simbolišemo i borbu za slobodu jugoslovenskih naroda, borbu koja po svom karakteru nije bila buržoaska borba za interese vladajuće klase i najviših slojeva društva, već naravno oslobodilačka i antifašistička borba za oslobođenje zemlje svih njenih naroda, borba za slobodu, za koju su dati milioni ljudskih života. Poruke slobode i sećanja na 4. decembar, pretočeno u brojne knjige i pesme, kazivali su Minja Lučić i Lazar Cvijović. Organizatori obeležavanja godišnjice Prijepoljske bitke bili su opština Prijepolje i Udruženje boraca, potomaka i poštovalaca Narodno-oslobodilačkog rata iz Prijepolja. Prijećemo mi!